Juče je u 88. godini preminuo Milenko Ivović, istaknuti Bukovičanin i naš sugrađanin. Rođen je u Bukovih u 1933. godine od oca Živote, koji je bio poznati kao Živko, i majke Ljubice. Imao je brata Miodraga, koji je bio i prvi doktor nauka u Bukoviku. Kao diplomirani građevinski inženjer, radni vek proveo je u Republičkoj direkciji Institutu za puteve. Prvo zaposlenje mu je bilo u Aranđeločkom preduzeću Graditelj. Bio je izuzetan i veoma cenjen stručnjak koji je gradio puteve po celoj Jugoslaviji, od Jadranske magistrale do puteva u Šumadiji. Posebno se istakao na saniranju velikih klizišta u celoj zemlji. Odlaskom u penziju 1995. godine vraća se u svoj rodni Bukovik i posvećuje se aktivnostima na unapređenju i razvoju opštine Aranđelovac. Budućim generacijama ostao je njegov izuzetan doprinos na uređenju i zaštiti spomeničkog kompleksa u Orašcu, a posebno na sanaciji i sadašnjem dostojnom izgledu Marićeviće jaruge, gde je osmislio stepenište i prilaz, sanirao klizište i odvod vode. U tesnoj saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture izveo je radove na rekonstrukciji Bukovičke crkve Svetog Arhangela Gavrila i crkve Svetog Ilije u Bosuti. Veliku pomoć pružio i prilikom rekonstrukcije rodne kuće Danka Popovića, čija majka bila rodom iz familije Ivović. Bio i stručni savjetnik predsjednika opštine Aranđelovac Milosava Ivovića. U našoj sredini biće zapamćen i podjednako cenjen kao izuzetan i vrhunski stručnjak i visoko moralan čovjek. Za posvećenost i unapređenje putne mreže ovog dela Šumadije, kao i obnovu hramova, bio je nosilac nagrade 26. jul opštine Aranđelovac i arhijerejske gramate priznanje Šumadijske eparhije. Svom gradu ostavio je studiju i projekat obilaznice oko grada Aranđelovca, uređenje magistralnog puta M4, prilaz gradskoj bolnici i mnoga druga idejna saobraćajna rešenja. Bio istaknuti član Udruženja građana Baštine i budućnost Aranđelovac 1859, sarađivao je i sa svim drugim gradskim udruženjima i ustanovama. Sahrana Milenka Ivovića je sutra u 12 sati na groblju Vis u Bukoviku, a izjave saučešća u kapeli groblja Visovača od 10.30 do 13.30.